Dakle, ovako, budite mi sad veliki na mjesto Herceg. Ima uvijek ovako uvoden a znam ja. Kako se ovu se diže, kako je... A, ko se diže? A, jedno ne diže drugo se svrče. Da, dok se ne diže, da se puće da se diže. Može da mi je. Sunčani sad. Budi sunčani sad onda kad kaj se sjeća. Čaj na kraju je bolje sjeća. Ali prej sunčani sad onda lakše. Pa! Je, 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 snima 22 sata. Pa može moj kolega. Ajde. Pa ko je pozvao sličio sata? Da. Ko je pozvao? Da. Ko je pozvao sata? Da. Ha, to je to.